kod spomen kosturnice stradalim Srbima u Doboju. Danas je služen parastos i položeni venci povodom 105 godina od prisilnog dovođenja Srba u dobojski logor. Prvi logor u Evropi koji je organizovala Austro-Ugarska, u kom je od 1915. do 1917. godine 12.000 ljudi izgubilo život. Parastosu je prethodio pomen koji je služen u hramu Svetih Petra i Pavla u Doboju. Prvi koncentracioni logor koji je ustanovljen na tlu Evrope da bi se uništila jedna etnička grupa formiran je 27. decembra 1915. godine u namjeri da se stvori tampon zona između Srba koji su živjeli na prostoru tadašnje Bosne i Hercegovine i Srba i Srbije. Plan je bio da se etnički očisti taj prostor od pravoslavnih hrišćana. Tada su kroz logor pod strašnim uslovima proveli 45.791 Srbina, od kojih je većina bila velika većina žena i djece. Od tog broja 33.699 bilo je Srba sa područja tadašnje Bosne i Hercegovine, ostali su bili sa područja Srbije i Crne Gore. 12.000 ljudi je ovdje mučki ubijeno i umoreno glađu i bolestima, u neprimjernim uslovima. Taj plan koji je još Benjamin Kalaj tada uspostavio i planirao asimilaciju Srba na takav način i stvaranje bosanske nacije, imamo i danas u pokušaju primjene. Što je vidljivo na mnogim nivoima gdje se pokušavaju centralizovati mnoga ovlaštenja koja ima Republika Srpska i dovesti do unitarne i centralne Bosne i Hercegovine. To sam više upoznata kroz priče, kroz čitanja, da je to bio veliki logor ovdje gdje su Srbi sa svih strana, da kažem tako, pod navodnike stjerani, zatvarani, mučeni i na kraju ubijeni. Negdje oko 12.000 je ovdje pomrlo od muka, patnji, terora koji je vršen, da ne govorimo o gladi i bolesti koja je pomogla u uništavanju tog srpskog naroda.